Poštovani gledalci, dobroveče. Vi pratite vesti televizije Požega. Sledi pregled vesti koje su obeležile današnji dan. U Zlatiborskom okrugu dokazano prisustvo virusa AH1. Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Užice i u nastupajućoj godini sprovodi program samozapošljavanja. Na Zlatiboru održana osnivačka skupština stranke Zdrava Srbija. Najavljena stroža kontrola uvoza i tehničke ispravnosti automobila. U jutarnjim satima slab mraz, najviša dnevna temperatura do 3 stepena. U toku prethodne sedmice u Zlatiborskom okrugu je dokazano prisustvo virusa gripa AH1, što je očekivano za ovo doba godine. Kakva je klinička slika naših sugrađana i da li u našoj opštini ima pojave gripa, razgovarali smo sa direktorkom Požeškog doma zdravlja Vero Matović. U našem gradu ima jako mnogo obolelih od virusnih infekcija, pogotovo je bolest rasprostranjena među decom, kako predškolskom, tako i školskom decom. Mislim da je svako odeljenje desetkovano, makar sa pola neprisutnih đaka. Takođe imamo prisustvo virusnih oboljenja kod starijih pacijenata, odnosno kod pacijenata u odraslog životne dobi, gde nakon 2-3 dana visoke temperature odmah iza toga imamo sliku kliničkog zapaljenja pluća virusnog porekla, koji vrlo teško ide na terapiju, odnosno ostaje samo da se simptomatski borimo i protiv toga. Tako da možemo potvrditi da virusne infekcije su ovako u znatnom porastu, kad je u pitanju naša sredina, ali ne možemo sa sigurnošću reći da je to virus gripa, jer još uvijek nemamo potvrdu od Zavoda za javno zdravlje da je sve ono što mi pošaljemo ili što ovde dijagnostikujemo kao virusno oboljenje ili posledica virusnog oboljenja, nismo dokazali da je to virus gripa, jer nije rađena serološka analiza. Kada očekujete pojavu epidemije? Obično do sada je epidemija bila negde u drugoj polovini februara, odnosno nakon povratka dece u školu. Međutim, sada se pojavila ova epidemija, mogli smo reći mala epidemija, mikroepidemija u našem gradu sa velikim brojem obolele dece od virusnih infekcija. Međutim, nemaju kliničku sliku gripa, znači ne postoje bolovi u mišićima, ne postoje ti nekakvi propratni znaci, izuzev vrlo visokih temperatura koje kod dece idu do 40 stepeni sa kliničkom slikom gornjih problema sa gornjim respiratornim putevima i kod dece ne ima zapaljenja pluća kao što ima kod odraslih. Znači, negde tamo u druge polovini februara vazda smo imali epidemiju gripa, tako da može da se desi da i ove godine se klinička slika pravog gripa sa H1 virusom pojavi baš tada kad se deca vrate u školu posle raspusta. Najbolji vid prevencije protiv gripa je vakcinacija. Da li postoje još neki vidovi prevencije? Pa znate, ono što mi sada kad već gre sunce možemo reći je sad izvolite provetravajte svoje prostorije, unesite dovoljnu količinu vitamina C i u ovom vremenskom intervalu kad je ovako lepo vreme i kad greje sunce, izađite napolje, ali to do juče nije važilo. Znate da smo do juče govorili nemojte molim vas izlaziti nipošto, ni pod kakvim izgovorom, svim hroničnim bolesnicima nemojte napuštati svoju kuću, odnosno kad provetravate neku prostoriju, vi to radite tako što ćete se premestiti u drugu, da uđe malo svežeg vazduha, ali da izbjegnete onaj udar čađe i svega onog što je bilo prisutno u vazduhu. Međutim, sada se situacija popravlja sa ovim prvim znacima sunca kod nas, čak u Požegi, znači može se prevenirati tako što će se sve češće provetravati prostorije na kratko i obavezno prati ruke što više puta u toku dana, jer su ovo obično i infekcije koje se prenose i oralnim putem. U cilju pospešivanja populacione politike, opština Požega je izdvojila 2 miliona dinara pomoći parovima za vantelesnu oplodnju. Po paru je planirana pomoć od 300.000 dinara, a da bi se konkurisalo, potrebno je doneti predračun sa klinike na koje će bračni par ući u postupak vantelesne oplodnje. Baš tačno po 300.000 dinara po paru, uslovi su proteklo neko vreme koji se podudaraju sa republičkim uslovima za stimulisanje i potpomaganje parova za vantelesnu oplodnju, s tim što je povećan broj, znači ovog puta dajemo i više od 3 puta, sve je to regulisano tim republičkim pravilnikom,
parovi moraju da se jave ginekologu, da koga imamo mi u toj komisiji, stručnog lice, koje u principu određuje koji su to parovi i po kom redosledu i po kom prioritetu mogu dobiti sredstva. Znači, svi oni koji imaju problema slobodno mogu da se jave u Skupštinu opštine, gde će ih dočekati oni članovi komisije kojima je tamo i to i osnovna delatnost. Sve će im objasniti, ali apelujem da i oni koji su do sada bili, znači da ne odustaju, da se jave, da broj pokušaja bude što veći, odnosno i starosna granica je pomerena ka gore, tako da apelujem na sve ljude koji žele da dobiju dete da ne odustaju, nego da se jave sve dotle dok bude imalo sredstava, obično ih bude do kraja godine, tako bude raspoređeno, po 300.000 po paru, znači nema nikakvih ograničenja u odnosu na mesto gde žele da odu na vantelesnu oplodnju, nema nikakvih ograničenja što se tiče godina života, ostaje samo da ispoštuju svoju želju i želju ove zajednice koja želi da nam omladine bude što više i da jedan put taj negativni priraštaj bude makar okrenut ka pozitivno. Svi zainteresovani parovi potrebnu dokumentaciju mogu predati u kancelariji opštine Požega. Konkurs nije ograničen i možete se prijavljivati tokom cele godine. Lokalna samouprava će se truditi da svima izađe u susret. U Užičkoj filijali Nacionalne službe za zapošljavanje održana je dvodnevna obuka pod nazivom Put do uspešnog preduzetnika. Nezaposleni koji nakon uspešno završene obuke odluče da realizuju svoju poslovnu ideju mogu da konkurišu za subvenciju za samozapošljavanje. Raspisivanje konkursa za subvencije očekuje se u toku februara meseca. U okviru Užičke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje postoji niz obuka koje su na raspolaganju nezaposlenim licima. Trenutno se sprovodi obuka Put do uspešnog preduzetnika, a u okviru prethodne godine ovu obuku je prošlo 294 lica. U ovoj godini zakazano je 12 obuka koje će se sprovoditi na teritoriji koju pokriva Užička filijala. Sama obuka sprovodi se u dva dana i podeljena je u segmente kako bi našim korisnicima bilo lakše da isprate. U okviru prvog dana prolazimo kroz pravne regulative i korisnici se upoznaju sa samim načinom registracije firme, upoznaju se sa svojim pravima, a kasnije i obavezama. U okviru drugog dana mi ih upoznajemo sa osnovama preduzetništva uz osvrt na tržište i marketing. I na kraju je rezervisana izrada biznis planova. U smislu radionice, naši korisnici zajedno sa predavačima prolaze kroz jedan biznis plan i imaju mogućnost da svoju ideju razrade na papiru. Lica koje su zainteresovana za subvenciju za samozapošljavanje u obavezi su da prođu ovu obuku kao jedan od uslova za konkurisanje i nakon uspešno završene obuke dobijaju sertifikate. 23 polaznika trenutno pohađa ovu obuku u prostorijama Užičke filijale. Ono što njih zanima, naravno, iznos tih sredstava, koji je ove godine po instrukcijama najverovatnije 250.000 bespovratno sa obavezom da 12 meseci sebi plaćaju poreze i doprinose i na taj način opravdavaju taj iznos. Međutim, njih interesuje način oporezivanja, na koji način, koje su njihove obaveze formalno, pravno, a i ekonomski, ako registruju neki svoj sopstveni biznis, uđu u taj postupak. Tako da su to neka pitanja najčešća koje oni postavljaju i svakako mi pokušavamo na ovaj način da ih uputimo da ne troše sredstva kao budući preduzetnici, da sami registruju svoj postupak, da sami popune biznis plan i naravno uđu u taj postupak, a posle toga naravno ako uspeju, to je deo koji zavisi od njih. Raspisivanje konkursa planirano je u toku februara meseca, a ono što se očekuje jeste i povećanje sredstava po subvenciji u odnosu na prethodne godine. Kako su nas obavestili iz Nacionalne službe za zapošljavanje filijala Užice, danas je otpočela isplata redovne novčane naknade nezaposlenim licima za decembar mesec protekle godine, dok će privremene novčane naknade licima koja žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije, također za decembar 2019. godine, biti isplaćena počev od srede 22. januara 2020. godine.
Sve ove isplate će se kao i prethodne vršiti preko banke Poštanske štedionice. Ideja Zdrave Srbije je da cela država i društvo budu zdravi kao dren. U skladu sa simbolikom stranke rečeno je na svečanosti povodom izborne skupštine simbolično zakazane na praznik Bogojavljenje. Za predsjednika stranke Zdrava Srbija izabran je predsjednik opštine Čajetina Milan Stanmatović. Odlučeno je na izbornoj skupštini glasanjem 164 delegata iz cele Srbije. Za potpredsjednike su izabrani Bojana Božanić, Veroljub Stevanović i Milan Paroški, a na svečanosti pre radnog dela Skupštine u Grand Hotelu Tornik na Zlatiboru prisustvovalo je oko 1000 ljudi. Ideja stranke Zdrava Srbija je da cela Srbija bude zdrava kao dren. U skladu sa simbolom stranke, rečeno je na svečanosti povodom izborne Skupštine simbolično zakazane na praznik Bogojavljenja. Izabrani predsjednik stranke Milan Stamatović rekao je pred lokalnim stanovništvom i partijskim članstvom i delegatima iz preko 15 opština po Srbiji da je cilj širenje stranke u, kako kaže, koncentričnim krugovima uz nameru da se uspješan rad iz unutrašnjosti prenese i na državni nivo. Program Zdrave Srbije se zasniva na zaštiti nacionalne ekonomije, na decentralizaciji, znači na oporavku srpske ekonomije i na tim planovima najviše ćemo raditi. Pored ovih redovnih aktivnosti o kojima svakodnevno moramo da se staramo i brinemo, sigurno to je populaciona politika, to je razvoj i oporavak srpskog sela. Mislim da moramo malo više da obratimo pažnje na unutrašnje Srbije, jer unutrašnje Srbije je iznosila sve krizne momente u istoriji srpskog naroda, naravno i sada. Na svečanosti je saopšteno da se Zdravoj Srbiji priključuje pokret Zajedno za Šumadiju nekadašnjeg gradonačelnika Kragujevca Veroljuba Stevanovića, kao i Savez raseljenih lica sa Kosova i Metohije. Odlučili smo jednoglasno, dakle svi organi su bili sakupljeni tog trenutka kada smo se oko ovoga odlučivali, jednoglasno da pristupimo Zdravoj Srbiji. A zašto Zdravoj Srbiji? Pa prvo, gospodin Stamatović i ja se vrlo dobro znamo. Dugo godina smo i sarađivali i bili u kontaktima. To je jedan izuzetno uspešan čovek. Od male Čajetine je postala velika Čajetina, verovatno najrazvijeniji grad posle Beograda, da tako kažem, na nivou Srbije. I moje razmišljenje, naše razmišljenje je da uspešni ljudi treba da se okupe. U hotelu Tornik prisustvovao je i lider Srpskog patriotskog saveza Aleksandar Šapić i u narednom periodu očekuje se zvanična odluka o zajedničkom učešću na parlamentarnim izborima. Mi ćemo pokušati da prvo ljude koje ćemo birati i koji će biti reprezenti onoga što mi predstavljamo. Nećemo ih postavljati tako što pripade u jednoj, drugoj ili trećoj organizaciji, nego tako što će to biti najbolji ljudi iz datih sredina. Ne može niko bolje od Milana da zna šta je najbolje za Zlatibor i za okrug ili od mene na Novom Beogradu, Beogradu ili od Verka u Šumadiji i Kragujevcu. Tako ćemo se odnositi prema svim drugim delovima Srbije i svako je dobrodošao. Osim izbora Stamatovića za predsjednika, na Skupštini su za potpredsjednike stranke izabrani Bojana Božanić, Veroljub Stevanović i Milan Paroški, dok glavni odbor stranke čini 57 članova koje je izabralo 164 prisutna delegata. U narednom periodu uslediće formiranje ostalih organa stranke Zdrava Srbija. Srbija sa 2.238.533 vozila, koliko ih je registrovano 2019. godine, prosečne starosti veće od 17 godina, s pravom je kao jedan od načina smanjenja zagađenja vazduha predvidjela dve mere koje se odnose na automobile i koje relativno brzo mogu da daju značajne rezultate. Upravo izduvni gasovi iz auspuha su jedan od ključnih zagađivača vazduha. Jedna od prvih mera kojom će se baviti novoformirana radna grupa za rešavanje problema zagađenja vazduha biće rigorozna kontrola vozila na tehničkim pregledima.
Prema važećim propisima, usvojenim 5. jula 2018. godine, na linijama tehničkih pregleda se meri emisija štetnih gasova, ali se neispravna vozila ne isključuju, već se vlasnicima daje rok da do 5. jula 2021. godine otklone sve nedostatke. Sada bi država u cilju urgentnog otklanjanja povećanog zagađenja mogla odmah, ne čekajući sledeću godinu, da započne primjenu ovog propisa. Druga najavljena mera je subvencionisanje kupovine hibridnih i električnih vozila. Ponuda hibridnih vozila na našem tržištu je dobra, jer za ovu vrstu ekoautomobila, za razliku od električnih, za sad ne treba preskupa infrastruktura, mreža brzih punjača. Moglo bi uskoro da se donese i zabrana uvoza vozila sa motorima Euro 3 pa i Euro 4 standarda, iako je ranije planirano da se to uradi krajem ove godine. Mi smo postali otpad za vozila iz Evrope koja niko neće, kaže generalni sekretar Srpske asocijacije uvoznika novih vozila Boban Nikolić. Apsurd je da uz uvoz novog vozila država naplaćuje ekotaksu od 12.000 dinara po toni, a za polovna ne. U Srbiji je u 2019. godini uvezena 141.918 polovnih vozila. Od toga sa Euro 4 motorom 48.445 proizvedenih od 2006. do 2009. a sa Euro 3 motorom 61.303 automobila kojima je godina proizvodnje između 1999. i 2005. godine. Ovogodišnji 13. međunarodni filmski i muzički festival Kustendorf završen je dodelom nagrada. Za najbolji film proglašen je Božićni poklon, te Zlatno jaje otišlo u ruke Bogdanu Murašaneu iz Rumunije. Bronzano jaje pripalo je Ingrid Santos iz Španije za film Bif, a srebrno Alekseju Palujanu iz Belorusije za Jezero sreće. U konkurenciji u takmičarskom programu bilo je 21 ostvarenje mladih autora. Kraj 13. Kustendorfa označila je čuvena rumba, a prestižna nagrada pripala je filmu koji uranja u intimni svet porodice u Bukureštu 1989. godine, koji neobično i duhovito pripoveda o paranoičnom strahu pod režimom Čaušeskua. Dobar večer. Dakle, mi volimo, hvala vam puno, dobro veče, mi volimo i obožavamo zapravo Srbiju i Kusturicu, mi bismo se ovdje preselili, ali nas bilo previše nas je, tako da nas je došlo samo dvoje. Ja lično uživam ovako mesto, gdje biste drugde mogli da se budemo politički nekorektni za celi tjedan. Ove godine priznanje za najpoetičniji film dobio je bugarski reditelj Dimitar Kutmanov za filmsku priču Daleki dom, dok je specijalno priznanje dodeljeno Andreju Huculejaku iz Rumunije za film Havana Kuba. Nagrada Vilko Filoč za najbolju fotografiju pripala je Hamedu Baheijanu za iranski film Drugi. Dobitnica bronzanog jajeta je istakla da je jako drago zbog nagrade koju je dobila, jer je priča snimljena u jednoj školi. Jako mi je drago zbog toga što sam ovo snimila u jednoj srednjoj školi koji nemaju dovoljno novca za čas u glume, oni se svaki srede sastaju i svako od njih alternacijom ove vodi, dakle taj čas se treba profesor. And I was, when I was locating for the film, and when I wasn't... I dakle, kada sam došla u tu srednju školu, znala sam apsolutno da moram da snimim taj film o njima tu, jer oni zapravo nemaju ništa i ova nagrada će njima značiti sve. So much for these guys. Profesor Kusturica je, zatvarajući festival, rekao da misli da je najbolje da se odmah otvori sledeći. Ne treba biti naivan pa povjerovati da jedan festival ili jedan čovjek ili grupa ljudi može da promijeni svijet. We cannot be naive thinking that one person or one festival can change the world. Kinematografija je samo jedna od refleksija socijalnih zajednica koje žive u čitavom svijetu. 21 stvaranje mladih autora iz Kine, Rumunije, Belorusije, Mađarske, Bugarske, Ukrajine, Švajcarske, Srbije, Izraela, Španije, Poljske, Irana, Hrvatske i Francuske. Filmovi iz Srbije ostali su bez priznanja. Na zatvaranju je nastupilo kulturno-umetničko društvo Svetozar Marković iz Kragujevca.
Požegi nas u jutarnjim satima očekuje umeren mraz uz nisku oblačnost. Tokom dana porast temperature, ali će se magla zadržati u većem delu dana. Jutarnja temperatura od minus 5 do minus 2, a najviša dnevna od 1 do 3 stepena Celzijusa. Poštovani gledalci, ovo bi bilo sve u večerašnjim vestima. Hvala vam na pažnji i prijatno veče.